sada je vrijeme da uključimo putem Skype-a i gospođu Branku Pestorić, koja je naučna saradnica u Institutu za biologiju mora. Ovih dana privukle su pažnju informacije u vezi sa brojem meduza koje se mogu vidjeti u Bokokotorskom zalivu. Stoga je pitamo ovog jutra da li je to uobičajena pojava za ovo doba godine, koje vrste meduza su u pitanju i poručuju li nam one da se nešto dešava sa ekosistemom na ovaj način. Branka, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Da, kao što ste već vi najavi rekli, imamo pojavu meduza pod nazivom Aurelija, koja se ove godine pojavila nešto ranije, nekih 15 ili 20 dana, što negdje nije iznenađenje, odnosno nije prvi put da se tako rano pojavljuje. Neko normalno vrijeme njenog pojavljivanja jeste sredina aprila. Međutim, kada smo nedavno uradili analizu temperature mora sa sondi koje imamo na određenim pozicijama u zalivu koje kontinuirano mjere temperaturu, vidjeli smo da je temperatura mora ove godine, krajem zapravo prošle godine u decembru, bila jako visoka, nekih čak iznad 19 stepeni Celzijusovih, a zatim je došlo do naglog sniženja temperature mora, što je bilo na neki način signal, odnosno okidač za ovu vrstu meduza da počne da se reprodukuje u jako velikom broju. To je riječ je o vrsti Aurelija, odnosno ušati klobuk, ako možemo tako reći na našem jeziku, a pored nje ovih dana smo zabilježili još jednu vrstu, a to je kompas meduza, koja je već naš stalni stanovnik Bokokotorskog zaliva, odnosno javlja se od 2013. godine skoro svakog proljeća. Kako pojava meduza u ovom periodu sada i u tolikom broju utiče na ostali živi svijet? Pa, nažalost, tema meduza jeste aktuelna u cijelom Mediteranu zadnjih decenija i to je jedan, da kažemo, problem sa kojim se suočavaju sve zemlje Mediterana. Jedan od razloga njene pojave definitivno jesu klimatske promjene. A šta podrazumijevaju klimatske promjene? To nije samo povećanje temperature mora koje mi najčešće navodimo, već su i ti neke nagle promjene, klimatske promjene, kao što je, na primjer, u ovom slučaju promjena temperatura mora. Ono što je problem kod meduza, odnosno probleme koje mogu one da izazovu, jeste njihov jako veliki kapacitet ishrane. Dakle, one kada se pojave u moru, one jako puno jedu i ono što jeste problem ili na što mi najviše gledamo jeste hrana kojom se hrane, a to je plankton, i one su direktna konkurencija ribljoj mlađi, što znači da kada se meduze pojave, one mogu da pojedu svu hranu, odnosno veliku količinu hrane iz mora, i da na taj način indirektno ugroze riblju mlađu. Ono što je uvijek interesantno i važno građanima i kupačima jeste koji su to, da kažemo, mogući scenariji u slučaju kontakta sa meduzama. Mi u ovom trenutku vidimo različite vrste meduza, to su snimci sa interneta, to nisu vjerovatno vrste koje možemo naći i u našem moru. Međutim, kada pominjemo, eto recimo, konkretno ovu vrstu o kojoj ovih dana govorimo, Aurelija, je li ona opasna za čovjeka i kako sanirati posljedice kontakta sa njom? Bude li njih u stvari u vrijeme kupanja? Mi za sada imamo sreće da se meduze u velikom broju javljaju uglavnom tokom proljeća. Imamo jednu vrstu meduze koja se nekada javi krajem avgusta i početkom septembra, i ta vrsta može da izazove blage opekotine. Što se tiče vrsta koje se sada pojavljuju, dakle Aurelija i kompas meduza, Aurelija je apsolutno bezopasna za kupače, dok kompas meduza može da izazove već određenu vrstu iritacije. Ja sam sklona da kažem da kupači, ukoliko dođu u kontakt sa meduzama, ukoliko su osjetljiviji, odnosno skloni nekim alergijskim reakcijama, da bi najbolje bilo da se jave, naravno, stručnom osoblju, odnosno medicinskom osoblju, ili makar apoteci ili domu zdravlja. Eto, rekli ste nam kako mogu utjecati meduze na ostali živi svijet mora, odnosno kakva je njihova prehrana, a koji se to organizmi hrane meduzama?
meduzama se hrani, na primjer, riba bucanj i morske kornjače. Međutim, ne možemo da kažemo da te vrste morskih organizama mogu da regulišu njihovu brojnost, niti možemo reći da će sada zbog pojave meduza da kornjače budu češće posjetioci našeg mora. Kornjače, inače, prolaze kroz Crnu Goru kao tranzitnu zemlju, zato što se one polažu svoja jaja na jugu, odnosno oko grčkih ostrva, a hrane se u sjevernom Jadranu. Bokokotorski zaliv je inače sličan po tom nekom hranidbenom statusu, odnosno trofičkom statusu u sjevernom Jadranu, tako da nije iznenađenje da se meduze javljaju i kod nas, zato što imaju dovoljno hrane. Imaju dovoljno fitoplanktona i zooplanktona koji se nalazi pogotovo u Bokokotorskom zalivu zbog njegove same morfologije i jako velikog uticaja slatke vode, što su uzroci za razvoj primarne produkcije, odnosno fitoplanktona. Tako da morske kornjače u tom nekom putu od izlijeganja jaja u južnom Jadranu, odnosno u Grčkoj, ka sjevernom Jadranu mogu da prođu kroz Crnu Goru, ali ne možemo reći da može to biti razlog njihovog zadržavanja u Crnoj Gori, niti da nažalost mogu da kontrolišu brojnost meduza, zato što mi imamo ovaj problem koji je jako zastupljen u sjevernom Jadranu i jako je zastupljen na istočnoj obali Italije. Istočna obala Italije, za razliku od nas, da kažem, na neki način je pati, odnosno pod velikim uticajem je rijeke Po, koja također donosi jako puno hranjivih materija, a to su sve činioci koji utiču na pojavu, odnosno brojnost ovih jedinki. Branka, imamo vrlo malo vremena. Dovoljno da pomenemo da ste vi trenutno u Mostaru, jel tako, na Međunarodnom sajmu privrede. Kojim povodom, evo u kratkim crtama, i dok vi to pričate, zamolit ću režiju da pogledamo i fotografije koje će ispratiti šta je to novo, što bi bilo zanimljivo i građanima Crne Gore. Tako je, mi smo ovdje na Međunarodnom ekonomskom sajmu gdje prezentujemo jedan voucher koji se naziva Plava propusnica. To je inače proizvod jednog međunarodnog projekta, odnosno prekograničnog trilateralnog projekta gdje učestvuju Hrvatska, Bosna i Hercegovina i Crna Gora. Projekat je dobijen preko IPA i RFD fonda i naziva se Exchange. Plava propusnica, odnosno voucher, će dati kupovinom ove plave propusnice. Posjetioci će dobiti mogućnost da posjete 4 rute, kao što su grad Kotor, akvarijum Boka, zatim grad Dubrovnika i akvarijum u Dubrovniku, vodena staza Hutovo Blato i vodena staza u Mostaru. Na taj način pokušavamo da podstaknemo turiste prije svega na tu neki vid međunarodne, odnosno prekogranične mobilnosti. Branka, puno vam hvala na svim ovim informacijama. Radujem se već nekom sljedećem vašem gostovanju kod nas. Uvijek nam toliko interesantnih činjenica predočite. Hvala puno, veliki pozdrav. Hvala vama na pozivu, prijatno.